U Novopazarskom kulturnom centru održana je prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. Akciji se odazvalo 82 humanih ljudi, a krv je dalo njih 70. Uprkos tako dobrom odzivu, broj dobrovoljnih davalaca bi morao biti i veći zbog potreba zdravstvenih ustanova i plana o dobrovoljnom darivanju za ovu godinu. Pošto sam dosta često ovdje u Novom Pazaru, ja mislim da je ovo najbolja akcija do sad. Trenutno smo skupili preko tačno 65 jedinice, a ima još ljudi koji čekaju, tako da će biti preko 70 jedinica. Šta je ono što je obilježilo ovu akciju? Je li bilo bolesnih ljudi, je li sezona gripa ili drugih virusa? Ne, nije. Sezona gripa još uvek nije počela, kako se zove, a u suštini danas nije bilo neko mnogo odbijenih ljudi. Većina je bilo zdrava. Podsjetimo, od 1. januara prošle godine planskim prikupljanjem krvi po tačno definisanom kalendaru akcija, opšte bolnice postale su banke krvi i krv je moguće dobrovoljno darivati jedino u dvijema mjesečnim akcijama.